Ministarka prosvjete i kulture Natalija Trivić gošća je Srpske danas. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Evo, može li ovo što smo upravo vidjeli biti najava vraćanja na normalan režim rada u narednoj školskoj godini sa časovima 45 minuta? Pa mi se nadamo da će tako i biti, a posebno ukoliko epidemiološka situacija bude dozvoljavala i ako ona bude bar u ovom omjeru u kojem je sada. Svakako da je vakcinacija veoma važna za sve građane u Republici Srpskoj, a evo danas je zvanično počela vakcinacija zaposlenih u obrazovanju i kulturi i odmah da kažem da je u vakcinaciju uključen, da su u vakcinaciju uključeni i zaposlenici u predškolskim ustanovama. Dakle, na taj način ćemo pokušati i resorno da obavimo što veći obuhvat vakcinacije kako bismo minimalizovali mogućnost zaražavanja od koronavirusa u smislu uslova koji budu diktirani za sam početak školske godine. Koliko radnika je zainteresovano, imate li te podatke? Pa evo ovako, hoću da vam kažem da podaci se stalno dopunjuju. Mi su prije dva mjeseca imali otprilike zainteresovanost oko 40% naših zaposlenika, govorim u kompletnoj oblasti i obrazovanja i kulture i da kažem samih predškolskih ustanova, dakle ono što je u ingerencijama lokalne zajednice, što je u ingerencijama ministarstva. Već nakon mjesec dana mi smo imali porast tog broja i svake sedmice nam stižu dopune spiskova zaposlenih koji žele da se vakcinišu. Očigledno da su pojedini čekali sam početak vakcinacije u smislu da vide kako se to odvija i evo, pošto je vakcinacija već uveliko traje u Republici Srpskoj, to je postaje svakodnevnica i ljudi se zaista i odlučuju. Ono što je važno napomenuti da u ovom momentu su sve raspoložive vakcine, da kažemo, u procesu vakcinacije, tako da naši zaposlenici mogu i prema svom izboru da izabere koju će vrstu vakcine. Yes. Da, kada je riječ o poštovanju epidemioloških mjera u školi, one su od početka, čini mi se, bile na visokom nivou. Skoro da nije bilo širenja ili ga nije bilo u okviru školskih objekata. Evo, kako biste vi nakon svega ocijenili ovu proteklu školsku godinu koja je cijela održana po tim COVID protokolima? Da li ste uspjeli da stignete sve kada je riječ o planu i programu? Pa što se tiče samih epidemioloških uslova u školama, upravo je obrazovni sistem taj koji je pokazao koliko poštovanje epidemioloških mjera može da dovede do umanjenja od samog širenja koronavirusa u školama, jer nismo imali niti jedno širenje u školama od koronavirusa. Svakako da je bila velika disciplina kako od naših zaposlenika, ali samih učenika koji su zaista to prihvatili ozbiljno i pridržavali se svih mjera. A kada govorimo o nastavnom planu i programu i uopšte gradivu koju su đaci naši imali priliku u ovoj školskoj godini da nauče, svakako da smo svi svjesni da to nije u onoj mjeri kao što je bilo u vrijeme kada nije bilo koronavirusa, ali svakako da su nastavnici upotrijebili sve moguće, dakle, kapacitete, što vlastite, što određenih nastavnih sredstava, kako bi djeci na najbolji način pokušali prenijeti znanje u učionici, a nakon toga i online putem u slučaju da je neko imao potrebu za dodatnim objašnjenjima. Ono svakako što na neki način djeca nisu usvojila i što je očekivano svakako u ovakvim uslovima, to će biti moguće da se kroz određene nastavne jedinice nastavi kroz novu školsku godinu. I nadamo se eto, da će se što prije vratiti u taj, da kažemo, normalan režim rada. Evo, školska godina je pri kraju, neki su već i završili, maturanti i mali i veliki. Sad ono što njih zanima uglavnom je da li će biti zvaničnog organizovanja maturskih proslava. Pa zvanična organizacija maturskih proslava je dozvoljena. Mi smo još u protekloj sedmici razgovarali sa Institutom za javno zdravstvo. To je bio predmet razmatranja i na kriznom štabu i opredjeljenje jeste da se mogu u ovom momentu organizovati proslave matura. One su dozvoljene, dakle, što se tiče srednjoškolaca u ugostiteljskim objektima, poštovanjem, naravno, svih epidemioloških mjera koje su generalno za sve građane, a to znači okupljanje na javnom mjestu koji broji do stotinu, da kažemo, građana i sve one mjere koje se preporučuju zapravo u ugostiteljskim objektima. Kada govorimo o malim maturama, to su učenici završnih devetih razreda, prema pravilniku koji je i važio do pojave koronavirusa, oni mature mogu da proslave u okviru svojih školskih objekata, s tim da institut uvijek preporučuje da se ovakve vrste proslava po mogućnosti organizuju u vanjskom prostoru. I evo,
još samo za kraj, bilo je riječ i o organizovanju ekskurzija, nastave u prirodi. Također je rečeno da se i to u podređenim uslovima može dozvoliti, pa evo kakva je situacija kada je o tome riječ. Pa što se tiče ekskurzija, one su dozvoljene za učenike završnih razreda osnovnih i srednjih škola na prostoru Republike Srpske uz poštovanje svih epidemioloških mjera. Što se tiče škola u prirodi, institut je stava da su to učenici koji nastavljaju školsku, koji počinju novu školsku godinu u istim školskim ustanovama, tako da to mogu da prenesu u narednu školsku godinu. Dakle, škole u prirodi će sačekati narednu školsku godinu, ekskurzije da u okviru Republike Srpske za učenike koji žele. Gospođo Trić, hvala vam što ste bili gost Srpske danas i što ste podijelili sa nama ove informacije. Hvala i vama. Ja bih iskoristila priliku da izvanično čestitam završetak svim osnovcima i srednjoškolcima, dakle, koji završavaju ovu školsku godinu. Želim uspješan nastavak obrazovanja ili nova zapošljavanja u narednom periodu, da budu zdravi i da svi nekako zajednički, koji smo i u obrazovnom sistemu i u sistemu kulture, kao i svi naši učenici i roditelji, dočekamo novu školsku godinu u uslovima koji su bili prije pojave koronavirusa. I hvala im na svemu do sada. Hvala još jednom.